Savez za školski sport Aleksinca imao je u toku protekle školske godine niz štikliranih aktivnosti u svom sportskom kalendaru. Opremom su potpomognute sportske sekcije, organizovan turnir u malom fudbalu, nastavnici su slati na obuku u vezi sa zdravim stilovima života, obezbeđen je zdravstveni pregled đaka kod lekara sportske medicine, realizovana akcija Svi na sneg kao i takozvani mali sajam sporta. U spomenute i druge aktivnosti Savez za školski sport Aleksinca bio je angažovan i oko brojnih školskih takmičenja na kojima su aleksinački osnovci i srednjoškolci demonstrirali svoju spretnost u stonom tenisu, košarci, odbojci, malom fudbalu, rukometu i atletici. Savez vodi isključivo nastavnici koji rade u školama i koji najbolje znaju šta je i školski sport i šta je dobro za školska takmičenja. Ove godine smo ispravili neke greške koje smo radili prošle godine, još se učimo, ali veoma smo zadovoljni zato što su škole shvatile da samo mogu da doprinesu svom razvoju i naravno deci da učestvuju i da mogu samo da dobiju plus na tome što učestvuju na tim takmičenjima. A kako je kraj školske godine ujedno i kraj zvaničnih sportskih aktivnosti za đake, Savez za školski sport Aleksinca priredio je u Aleksinačkoj gimnaziji svečanu dodelu priznanja najboljim, najtalentovanijim i posebno angažovanim učesnicima sportskih manifestacija. U školskim takmičenjima samo učešće mnogo je važnije od rezultata, ali nije na odmet pohvaliti one koji su dali sve od sebe da sportski reprezentuju svoje škole. Od ukupno 8 osnovnih škola na teritoriji Aleksinca najuspešnije su bile Vožd Karađorđe, Ljupče Nikolić i osnovna škola Vuk Karadžić iz Žitkovca. Među srednjoškolcima kao najuspešniji sportski pogon istakla se Aleksinačka gimnazija, zatim Tehnička škola Prota Stevan Dimitrijević i Poljoprivredna škola Šumatova. Đacima su uručena i pojedinačna priznanja, a posebne diplome za izuzetne rezultate u okviru školskog sporta pripale su teniserki Nini Krstić i džudisti Lazaru Stojkoviću. Ja sam na republičkom takmičenju, školskom republičkom, svoje drugo mesto sad. Oni digrešaju, svi pričaju treće. Drugo mesto u konkurenciji od 5. do 8. razreda u težinskoj kategoriji do 38 kg. Osvojila sam prvo mesto i na školskom takmičenju sam osvojila treće mesto. Savez za školski sport Nišavskog okruga također podržava aktivnosti Aleksinačkog saveza. Sa te instance nagoveštavaju da je moguće organizovati i više takmičenja u Aleksincu, ali je uslov da organizacija i kvalitet sporta budu na adekvatnom nivou. Ljudi izuzetno dobro razumeju sport, ljudi izuzetno dobro ulažu u sport i sve to što rade je stvarno na nekom zavidnom nivou. Znači oni su se uključili kasnije malo, formiranje Saveza za školski sport, ali sve ono što se dešava realizacijom programa Saveza za školski sport je stvarno na zavidnom nivou. Ja im na tome još jednom čestitam i što se mene tiče imat ćemo ovu pomoć do kraja. Prvo i osnovno je obezbeđivanje uslova i rekvizita za sve škole, obezbeđivanje terena, jer da bi se organizovalo jedno republičko takmičenje u malom fudbalu moramo da imamo najmanje 4 zatvorena terena. Naravno, nedostaje nam gradski bazen za plivanje, nedostaje nam gradska streljana, mi u nekim sportovima kao što je atletika nešto harikiramo, nalazimo načine da održimo takmičenje, ali za početak infrastruktura na prvom mestu imamo ljude koji hoće da rade, imamo decu koji hoće da se takmiče, znači samo ta infrastruktura i eto nas na vrhu. I najzad, kada je reč o medijskoj promociji školskog sporta, u društvu pohvaljenih se uz Radio Aleksinac i Aleksinac.net našla i naša redakcija South Media, koja sportske vesti iz Aleksinca plasira na SOS kanalu u emisiji Sport Jugoistočne Srbije, kao i na portalu Sport Juga.